Udruga gradova od Ustavnog suda zatražit će ocjenu ustavnosti izmijenjenog zakona o porezu na dohodak. Ne samo da je donesen mimo procedure, tvrde udruzi, nego će i prouzročiti goleme teškoće jedinicama lokalne samouprave u podmirivanju niza socijalnih i drugih potreba građana. Zahtjev za ocjenu ustavnosti udruga gradova temelji na povredi Europske povelje o lokalnoj samoupravi, međunarodnom ugovoru koji se mora poštovati pri donošenju nacionalnih zakona. Zakoni moraju biti donašani po toj proceduri, a povelja predviđa konzultacije sa nacionalnim udrugama lokalne samouprave kada se donose propisi koji bitno utiču na financiranje lokalne samouprave. Izmijenjeni zakon o porezu na dohodak umanjuje prihode gradova i općina za 763 milijuna kuna godišnje. Grad Rab već je smanjio planirane rashodovne stavke za 10%. Svakako nećemo dirati socijalu, to je naravno ni u kom slučaju ne želimo dirati, ali neki programi u komunalnoj sferi će sigurno trpiti zbog toga. Mi ćemo negdje oko 10-12% pasti u proračunu, to je neki prosjek, plus minus bit će i normalno većih ovih. I nadoknada jedina takva da stegnemo kaiš, ono što se kaže, i da neke stvari preusmjerimo. Novim oporezivanjem dohotka zaposlenima su povećana primanja za stotinjak i više kuna, a istodobno oduzete porezne olakšice i uskraćena ulaganja u socijalnu skrb, školstvo, sport i kulturu u sredinama u kojima žive. Zahtjev udruge gradova da se smanjenje prihoda gradova i općina nadoknadi smanjenjem udjela države u porezu na dohodak za 8%, Ministarstvo financija nije prihvatilo. U udruzi stoga ostaje nada da će Ustavni sud, kao i u prijašnjim slučajevima kršenja međunarodnih ugovora, osporiti ustavnost zakona o porezu na dohodak.